U zdravstvu se svakodnevno susrećemo sa brojnim izazovima, ali za nas ne postoji važnija stvar od bavljenja zdravljem dece, jer to je kapital za budućnost jedne nacije. To nam je bila ideja i vodilja kada je marta 2016. godine Vlada Republike Srbije u vreme premijera Aleksandra Vučića usvojila nacionalni program za unapređenje razvoja u ranom detinjstvu. Pokazali smo u prethodnih nekoliko godina da je svaka vizija ostvariva kada postoji razumevanje i podrška najviših predstavnika vlasti. Da nije tako, mi se danas ne bi ovde okupili da obeležimo početak radova na izgradnji centra, koji predstavlja sve ono što nacionalni program predviđa, a to je povećanje kapaciteta i odgovora zdravstvenog sistema u pružanju podrške roditeljima za ranu stimulaciju razvoja od začeća do pete godine starosti, jačanje zdravstvenog sistema za rano otkrivanje kašnjenja i teškoća u razvoju, pružanje ranih intervencija za one kojima je potrebna, te pravovremena podrška deteta i porodici. Zdravstveni sistem ima ključnu ulogu u periodu ranog razvoja deteta, kada su izgledi za optimalan razvoj dečijeg mozga najveći i jedinstveni. Sistem zdravstvene zaštite u ovom periodu treba da bude osposobljen i osnažen da adekvatno reaguje i prepozna potencijalna odstupanja u rastu i razvoju deteta i da preuzme preventivne mere kod dece koja su u riziku za podsticanje razvoja, kao i da preduzima intervencije za stimulaciju razvoja i lečenje određenih stanja i oboljenja. Danas postoji širok spektar politika i usluga dizajniranih da podrže zdrav razvoj dece i ojačaju sposobnost porodica da se suoče s ovim izazovima. Pola veka istraživanja je u više navrata pokazalo da primjena efikasnih usluga intervencija u ranom detinjstvu može da poboljša životne ishode za decu koja se suočavaju sa nedaćama, kao i da proizvede veliku korist za društvo i predstavlja isplativu investiciju u kojoj dobit prevazilazi ulaganja.